I pozdrav svima, evo nas nazad u novoj epizodi Clash of Clans. I danas ćemo, kao što sam rekao, da napadamo. Napisao sam u prošlom videu u opisu neke taktike od nešto, na primjer 6, upam, Wizarda, na primjer tako nešto, upam. Neke tako bez veze nešto, da se malo napada. I moj drug Đorđe mi je rekao nešto da uradim. Inače, on je ovdje Linux Cyber, u bronze ligi. On ima isto YouTube kanal, zove se Linux HD. Posjetite njegov kanal. I evo, sad idemo da napademo nekog lika, to je da napadnemo. Opa, ovo je mnogo teško. Mislim, ne valja baš nešto. No, čekaj da vidimo. Ovo mi se ne sviđa. Mnogo nekako nije prilagođeno za moj tam hall. Također ni ovo. Nope. Ne. Jok. Glupavo. Onako malo. Ništa. Pa i ovo isto. Ništa. Sorry. Malo kašlju nas. Ajde, sad dalje idemo. Znači, nema ništa posebno. Ne znam što, uvijek me nešto sreće uhvati. Ovo mi se sviđa. Sad ćemo mi to opet napraviti. Znači, pustamo ovdje Giante, pa Wall Breakere, probio ovaj zidić, pa ćemo onda da stavimo ovdje Heal Spell, pa ćemo da stavimo 2 healera, pa zatim ovdje vizije. Ček, gdje su viziji? Evo, stavit ćemo Wizarda ovdje, pa ćemo malo stavimo ovih arčera što smo dobili ovako iz ovoga. Evo, stavit ćemo ovdje arčere. Evo, znači ovi healeri nam healuju ove, kako se zovu već. Evo, ovdje ćemo baciti heal spell, da bi mogli lakše da... Joj, ne! Pa ne! Izgleda će bude možda fail, ali neće. Pa ne! Ubiše nam healere. Ne! Znaš šta, osad napadam ovako sa ovim. Evo, dobro, imamo Wizarda, to mi se sviđa. Znači, ipak će biti win. Evo, znači, Wizardi će to ovako da sruše. Ovako. Najbolji level, a posle su oni prethodni. Evo, znači, oni će to bez problema da sruše. Znači, ovo je mnogo za njih. Ništa specijalno, oni će ovo da sruše lepo, ovako. I eto. Još samo 3 koliko već posto damage. Unište samo još ovo, pa će onda da bude gotovo, evo. Već. Evo, gotovo. Bit će 3 zvezdice ipak. Znači, od sad napadam i sa ovim Wizardima, pošto mi se sviđa. Evo, 34.000 golda, 25 eliksira, 25 trofeja i bonus 3.700 ovih golda, 3.700 eliksira i napadali smo sa 10 Gianta, 4 Wall Breakera, 2 healera, 6 Wizarda, 25 arčera level 3, 2 heal spela i 6 običnih arčera iz Clan Castle-a. I evo, sad smo malo, kako kažem, nekako sad uspeli da uradimo ovo. Evo, čekaj da upgradem još koji zid. Evo, može 180.000, gdje je to ništa specijalno. Evo, još da upgradeujem ovdje još 3 zida da upgradeujem, još ova 3, dobro. 6, nije to ništa posebno. I eto, to bi bilo to što se tiče ove epizode.
pišite još neke, na primjer sa 6, na primjer sa Giantima, 2 heal spela i to, tako nešto. I dobro, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svideo i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!